Verujem u jednoga Boga Otca, svedržitelja. Tvorca neba i zemlje i svega vidljivog i nevidljivog. I u jednoga Gospoda Isusa Hrista, Sina Božijeg, jedinorodnog, od Oca rođenog pre svih vekova, svetlost od svetlosti, Boga istinitog od Boga istinitog, rođenog, a ne stvorenog, jedino suštnog Otcu kroz koga je sve postalo. Koji je radi nas ljudi i radi našeg spasenja slišao s nebesa i uoplotio se od Duha Svetoga i Marije Djeve i postao čovek. I koji je raspet za nas u vreme Pontija Pilata i stradao i bio pogreben. I koji je vaskrsao u treći dan po pismu. I koji se vazneo na nebesa i sedi sa desne strane Oca. I koji će opet doći sa slavom. Da sudi živima i mrtvima. I njegovom carstvu neće biti kraja.